Prema podacima za decembar, na evidenciji Prijepoljske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje je 17.009 lica, od toga najviše u Sjenici 5.202 lica, a u Prijepolju 4.696 osoba. U odnosu na decembar 2016. godine, broj nezaposlenih je na nivou filijale smanjen za 8,5%. Pritom, najveće smanjenje zabeleženo je u Prijepolju za 12,3%, a najmanje u Priboju za 7%. Kako je istaknuto na konferenciji, rezultati su postignuti zahvaljujući dobroj saradnji sa partnerima na tržištu rada. Pre svega, najponosnija sam na jednu dobru i izuzetno korektnu saradnju sa svim lokalnim samoupravama koje pokriva filijala Prijepolje. To govori naravno i prisustvo svih lokalnih samouprava na ovoj konferenciji i na predstavljanju rezultata rada. I pored te dobre saradnje, naravno uvek plod dobre saradnje jesu i dobri rezultati. Ove godine imamo rezultate da je ukupno kroz programe aktivne politike zapošljavanja zaposlilo se, odnosno radno angažovalo oko 700 lica, zašto je istvojeno oko 115 miliona. To je, da kažem, jedan izuzetno značajan i broj lica i značajna su sredstva koja su izvojena za ove namene i nadam se da ćemo i u ovoj 2018. i u narednim godinama uraditi još mnogo više i uraditi još mnogo bolje. Usluge koje je Nacionalna služba za zapošljavanje pružala tokom 2017. godine bile su usmerene i ka poslodavcima i ka nezaposlenim licima. Organizovani su sajmovi zapošljavanja u Prijepolju i Novoj Varoši, gde je zaposlenje našlo ukupno 95 lica. Realizovani su i projekti namenjeni zapošljavanju ugroženih grupa, nezaposlenih bez kvalifikacija, mladih, dugoročno nezaposlenim, stanovnicima seoskih područja. Izuzetno mi je drago da smo kroz projekte uspeli i da u teško pristupačnim i u ruralnim područjima informišemo naše stanovništvo, tako da je ukupno 292 korisnika, odnosno 292 lica i koja nisu na evidenciji Nacionalne službe, su informisani o programima i uslugama koje nudi Nacionalna služba zapošljavanja, odnosno ono što mogu očekivati od nas i gde im možemo pomoći. Prezentaciji su prisustvovali predstavnici opština Prijepolje, Nova Varoš, Priboj i Sjenica, kao i lokalnih privrednika.